Problem sa otrovom piralenom u Incelu mnogo je veći nego što možemo i zamisliti, jer je ovaj najteži industrijski otpad prava ekološka bomba i mnogo veća opasnost po zdravlje ljudi, biljnog i životinjskog svijeta, ne samo Banja Luke, nego i šireg prostora, kaže Šarović. Bosna i Hercegovina može da ima i međunarodne posljedice zbog nesaniranja ove prave ekološke katastrofe. I u tom smislu mislim da je šteta što prije 5-6 godina kada su Ujedinjene nacije, odnosno preko UNEP-a, finansirale izvoz opasnog otpada iz Bosne i Hercegovine i još tri zemlje, Albanije, Turske i Egipta, što tada se nismo riješili piralena u Incelu. Bosna i Hercegovina je mogla da izveze 200 tona u Francusku, u Lyon i da ga spali, odnosno uništi. Federacija je iskoristila 100 tona, Republika Srpska samo desetak ili preciznije 6 tona i nije prijavljen industrijski otpad u Incelu. To je, mislim, toliko loša vijest, obzirom da su Banja Lučani, i ne samo Banja Lučani, više od 6 godina bili izloženi opasnim materijama, čije posljedice ćemo vjerovatno tek saznati u budućnosti. Mislim da je to pitanje zašto 90 praktično tona nismo iskoristili i riješili se. Pitanje za neke druge institucije. Odgovarajući na posljednje optužbe predsjednika Republike Srpske Žeke Cvijanović i premijerke Srbije Ane Brnabić da Savjet ministara BiH blokira otvaranje mosta Bratoljub, Šarović odgovara da završetak tog važnog projekta blokira predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Šarović kaže da je većinu sredstava za izgradnju graničnog prelaza Savjet ministara obezbijedio iz sredstava klirinškog duga, dok je ostatak planiran budžetom za ovu godinu. Ali je budžet od januara ove godine u predsjedništvu BiH, kojega nije uputio, u dalju proceduru. Savjet ministara je u kontinuitetu izdvajao potrebna sredstva za ovaj most, odnosno granični prelaz, obzirom da je do sada odobreno 12 miliona konvertilnih maraka u ovoj 2019. godini. Potrebno je da predsjedništvo Bosne i Hercegovine na dnevni red stavi budžet institucija Bosne i Hercegovine za ovu godinu, što dosadašnji predsjedavajući, ne znam iz kojih razloga, to nije učinio. Sredstva su planirana, obezbjeđena i to je jedini razlog ukoliko ima bilo kakvog zastoja po tom pitanju. Savjet ministara Bosne i Hercegovine je prije nekoliko godina, kako je i najavio, odobrio pomenutih 12 miliona maraka, a problem je sada u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, zaključuje Šarović.